Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 10. jun. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su se velike stvari izdešavale na izborima za Evropski parlament i u Francuskoj i u Nemačkoj, kao i da mora da razmisli o tome i zajedno sa saradnicima napravi analizu. Moram da razmislim i sagledam sve jer su se velike stvari izdešavale u Francuskoj i u Nemačkoj i moram da razmislim 48 sati sa saborcima da napravim ozbiljne analize, rekao je Vučić za Tanjug prilikom posete Evropske izborne noći 2024. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija četvrt veka od donošenja i dalje krovni pravno obavezujući dokument za zaštitu srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije, ali i suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije, uprkos svim nastojanjima Prištine i Albina Kurtija da svakodnevno gazeći međunarodno pravo minimizira značaj ovog sporazuma. Cilj NATO-a na Kosovu i Metohiji 1999. godine bio je potpuno drugačiji od onog što je definisano rezolucijom 1244 jer je NATO želeo da postigne sporazum kojim će mu cela teritorija tadašnje Savezne Republike Jugoslavije biti dostupna za nesmetan prolaz i da teritoriju naše južne pokrajine pretvori u nešto što treba da bude nezavisna država, izjavio je danas poslanik u Skupštini Srbije Milovan Drecun povodom godišnjice donošenja ove rezolucije u Ujedinjenim nacijama 10. juna 1999. godine. Direktorka Instituta za radiologiju i onkologiju Srbije Danica Grujičić izjavila je danas da statistička analiza broja slučajeva malignih bolesti za 20-godišnji period od 1999. do 2018. pokazuje statistički značajan rast novoobolelih od malignih bolesti svake godine, kao i porast smrtnosti od malignih oboljenja uprkos sve savremenijim terapijama koje se primenjuju u Srbiji. Tokom prethodne nedelje u saobraćajnim nezgodama na našim putevima poginulo je 8, dok je povređeno 329 učesnika u saobraćaju. Uprava saobraćajne policije skreće pažnju da su od početka juna meseca u saobraćajnim nezgodama poginula 4 vozača motocikla, imajući u vidu da se i narednih dana zbog povoljnih vremenskih uslova na putevima očekuje veći broj motocikala i mopeda, skrećemo pažnju vozačima putničkih i teretnih vozila, kao i vozačima autobusa da obrate posebnu pažnju na vozače dvotočkaša kako bi se sačuvala njihova bezbednost. Istovremeno apelujemo na vozače dvotočkaša da poštuju propisano ograničenje brzine i da koriste kacigu i drugu zaštitnu opremu. U petak je u Domu kulture u Starim Banovcima održana svečanost povodom dodele diploma učenicima osnovne škole Slobodan Savković. Najprestižnija nagrada, titula đaka generacije, pripala je Stefanu Lukaču, učeniku koji je svojim izvanrednim rezultatima u školi, ali i vanškolskim aktivnostima, zaslužio ovu čast. Za sportistu generacije proglašen je Milan Vujičić, talentovani mladi sportista koji je svojim zalaganjem i postignućima na sportskim terenima obeležio ovu školsku godinu. Također, dodeljena je i nagrada za sportistkinju generacije koja je pripala Kati Miloradić. Mlađa dečija grupa Kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin iz Vojke osvojila je drugo mesto na 17. smotri dečijih folklornih ansambala Srbije u Aranđelovcu, koja je održana u subotu 8. juna. Nakon zapaženog uspeha na pokrajinskom festivalu u Vrbasu, mali čuvari tradicije su zablistali sa igrama iz Srema koreografa Milana Vranješa na najvišem nivou takmičenja, odakle su se vratili kao drugoplasirani. Za vice šampione su meštani upriličili svečani doček ispred mesne zajednice, a ovo je najveći uspeh vojačkog folklora u poslednje 4 decenije.
Iz Elektroprivrede Srbije najavljuju elektromontažne radove za utorak, dakle za sutra, kada će u Novoj Pazovi od 10 do 11 sati bez struje biti potrošači u ulici Vuka Karadžića od broja 30 do broja 50. Također sutra, ali od 13.30 do 14.30, u Surduku bez struje ostaje deo niskonaponske mreže u ulici Surdučki put. Stigli smo i do sporta, a pred nama je bogata sportska hronika. Staropazovčanka Milica Savić zabeležila je jedan od najvećih uspeha u svojoj sudijskoj karijeri. Ona je po prvi put bila sudija na muškom finalu jednog Grand Slam turnira, a to ni manje ni više nego na Roland Garrosu u meču između Carlosa Alcaraza i Aleksandra Zvereva. Ističe da je za nju veliki uspeh da joj se nakon dva finala Roland Garrosa u ženskoj konkurenciji ukaže prilika da bude jedan od linijskih sudija i na muškom finalu. Milica je do sada imala priliku da bude jedan od sudija na olimpijskim igrama koje su održane u Tokiju 2020. godine, a priliku da ponovi taj uspeh imaće i ove godine na olimpijadi u Parizu. Međutim, pre toga sledi joj još jedan Grand Slam i to jedan od najprestižnijih, Wimbledon. U subotu je u Vojki održano treće kolo Lige Srbije u raketnom modelarstvu za 2024. godinu u organizaciji Aerokluba Nova Pazova i Aerokluba Vojka uz podršku mesne zajednice Vojka. Na takmičenju se okupilo 31 takmičar iz 6 aeroklubova, uključujući 11 modelara iz aerokluba Vojka, od kojih 6 juniora i 5 seniora. Takmičenje je proteklo u sjajnoj atmosferi sa velikim brojem učesnika i odličnim rezultatima. Organizatori su se pobrinuli da sve protekne u najboljem redu na zadovoljstvo svih prisutnih. Aeroklub Vojka je osvojio pojedinačno 2 zlatne medalje, 2 srebrne i 1 bronzanu i ekipno 2 zlatne medalje i 2 bronze. Na jučerašnjem 12. Imperium Open međunarodnom turniru održanom u Zemunu okupilo se više od 400 takmičara iz 42 kluba iz 10 zemalja. Takmičenje je proteklo u znaku izuzetne sportske atmosfere i visokog kvaliteta borbi. Klub Imperium Nova Pazova ponosno je predstavio svojih 7 takmičara, većinom iz mlađih kategorija koji su se takmičili s velikim uspehom. Uprkos konkurenciji iz raznih delova sveta, mladi sportisti iz Imperium Pazova osvojili su ukupno 7 medalja, 2 zlatne, 3 srebrne i 2 bronzene. Sutra u Staroj Pazovi i okolini promenljivo oblačno u toku dana, a u večernjim satima moguća je slaba kiša. Jutarnja temperatura 16, a najviša dnevna do 26 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.